الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين ثم أما بعد. Braćo moja draga, ovo je naše peto druženje u kojem se družimo sa knjigom imama Buharije Edebul Mufred. Prošlog petka konkretno smo počeli komentarisati hadise koje imam Buharija rahmetullahi alihi spomenuo u svojoj knjizi. Prva tri predavanja, kao što znate, su bila uvodnog karaktera. U prvom predavanju smo govorili o biografiji imama Buharije, njegovom trudu koju uložio za Allahu tebarek ve taala vjeru. U druga dva predavanja smo govorili o načinima kako čovjek može da popravi određene nedostatke koje ima pri sebi. U prošlom predavanju smo počeli komentarisati poglavlje s kojim imam Buharija započeo svoju knjigu Edebul Mufred, knjiga Edeba, knjiga morala, dobročinstvo roditeljima. Kazali smo, imam Buharija rahmetullahi alihi počeo i svoju knjigu ovim poglavljem iz razloga što su roditelji ti koji imaju najveće pravo kod insana. I vidjet ćete, braću moja draga, ako Bog da, mi smo zauzeli taj neki pravac kretanja, da nećemo puno žuriti, ali vidjet ćete, znači, da postoje hadisi, jer odostojim da se čovjek ne može odužiti svojim roditeljima nikada. Osim u jednoj situaciji, a to je da ih nađe u ropstvu i da ih oslobodi iz ropstva. U drugoj ne postoji druga situacija kad se čovjek može odužiti svojim roditeljima. Zato imam Buharija rahmetullahi alihi počeo je svoju knjigu Edebul Mufred sa ovim poglavljem, citirajući u samom poglavlju riječi Allah subhanahu wa ta'ala: "Wasayna al-insana bi walidayhi husna", mi smo čovjeku naredili da čini dobročinstvo svojim roditeljima. Mi smo prošli put uzeli, komentarisali dva hadisa. Komentarili smo hadis Abdullah ibn Mas'uda, govoreći prvenstveno o njegovoj biografiji. I to će nam biti, braću moja draga, praksa u granicama mogućnosti, da svaki put kada dođemo do nekog, hajde da kažemo, poznatijeg ravije, prenosioca, nekoga iz čijeg života možemo toga mnogo naučiti, i nekoga za koga bi trebali da znamo određene stvari u životu, mi ćemo se, ako Bog da, hajde da kažemo, družiti malo sa tim ashabima. Govorili smo o Abdullah ibn Mas'udu radijallahu ta'ala anhu, njegov hadis, znači da je pitao Allahu poslanika alejhi salatu vesselam koje je djelo najdraži Allahu subhanahu wa ta'ala, pa je kazao namaz u njegovom vremenu, a u rivajetu namaz u prvom namaskom vremenu. Nakon toga odmah kaže, a šta nakon toga? Dobročinstvo roditeljima, a šta nakon toga? Borba na Allahovom putu. Nakon toga smo spomenuli drugi hadis, odnosno imam Buharija ga je spomenuo kao govor Ibnu Omara, a Šejh Albani rahmetullahi alejhi, koji je, znači, učinio veliki izmet za ovu knjigu, napisavši, znači, izvedbu i valorizaciju svih ovih hadisa, kaže da ovaj hadis je vjerodostojan do Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, kao riječi Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Riječi da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Zadovoljstvo gospodara je u zadovoljstvu roditelja, a srdžba gospodara je u srdžbi roditelja." Prošli put smo se malo zaustavili kod tog hadisa. Ja večeras samo želim da ne zaobiđemo ovog velikog ashaba, da spominjemo nekoliko stvari koje se vezuju za Abdullaha ibn Omara radijallahu ta'ala anhu, jer je to osoba o kojoj ipak svako ona od nas treba da zna nešto.
sin Omera radijallahu ta'ala anhu, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je izrekao velike riječi pohvale o Abdullahu ibn Omeru. Šta je rekao Allahu poslanik za Abdullah ibn Omera? Divan li je čovjek, Abdullah ibn Omer, samo još da klanja noćni namaz. Imamo hadis kojeg zabilježuju imam Buharija i Muslim, da je Abdullah ibn Omer jedne noći u snu vidio da je u džennetu. Pa ispričao taj svoj san svojoj sestri Hafsi, a Hafsa je bila supruga Allahog poslanika, alaihi salatu wasalam, tako da je on imao direktnu šemu kako da uđe u kuću Božijeg poslanika preko svoje sestri. Kaže, pa mu je ona ispričala taj njegov san, pa je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, hadis je znači u Buhari i Muslimu, inna akhaki rajulun salih, zaista je, kaže, tvoj brat dobar čovjek. A u rivajetu, zaista je Abdullah dobar čovjek. To je hadis kod imama Buhari i Muslima. Imamo drugi hadis čiju vjerodostojnost se potvrdio šejh Albani rahmetullahi alejhi, također Abdullah ibn Omer kaže za sebe, on je inače jedan od mlađih ashaba. Imate kategorije ashaba u smislu onaj životni dob, imate stariji ashabi, imate mlađi ashabi. Ibn Omar radijallahu ta'ala anhu je bio jedan od mlađih ashaba i sad će doći predanja u bitci na Uhudu da je imao 14 godina. Kaže, ja sam bio neoženjen i spavao sam inače u džami Božijeg poslanika sve dok se nisam oženio. Posle sabaha, Allahu poslanik imao običaj da ljudi, znači kada se završi sabah namaz, Božji poslanik bi pitao je li neko nešto sanjao večeras i tumačio je snove Allahu poslanik. Pa je Ibn Omer poželio da ima san, da mu ga tumači Allahu poslanik. Pa kaže, rekao sam gospodaru, ako ja kod tebe išta vrijedim, daj da i ja usnim neki san da mi ga tumači Božji poslanik. Pa sam, kaže, vidio usnu da su me uzela dva meleka i poveli su me prema džehennemu. Pa sam, kaže, vidio neke ljude koji sam prepoznao. Pa je došao treći melek pa je rekao, ne boj se, pa su me oni odveli, kaže, desno. Pa sam se probudio i opet sam svoj san ispričao Hafsi, a ona, kaže, tvrdi da je to ispričala Božijem poslaniku. Pa ste, koja je to bogobojaznost? Kaže, pa je rekao Allahu poslanik, alihi salatu wasalam, nije nar rođelu Abdullah leukane yusalli mine lejl, zaista je Abdullah dobar insan, samo još kad bi klanjao noćni namaz. I onda, kaže, nakon toga, Abdullah ibn Omer je velik dio noći provodio u noćnom namazu. Za njega se vezuje onaj poznati hadis koji su također zabilježili Buharije Muslim, da je Allah, Abdullah ibn Omer tražio od Allahog poslanika, alaihi salatu wasalam, da ide sa njim u pohod na Uhudu. Kada se ljudi postrojili da krenu za Uhud, on je stajao u vojsci i Allahog poslanika ga je vratio. Imate rivajet, kaže, nije smatrao da sam punoljetan. Pa 15. kada je napunio 15 godina u bitci na Hendeku, kaže, opet sam tražio da idem i onda mi je dozvolio. Zato Nafija, njegov sluga, koji je prenio mnogo, mnogo hadisa od Omera, od Ibnu Omera radijallahu ta'ala anhu, kaže, kada je bio vakt hilafeta Omera Ibnu Abdulaziza, ja sam mu ispričao ovaj hadis, i on je, kaže, na osnovu ovog hadisa postavio granicu punoljetstva da je 15 godina punoljetstvo u islamu. U svakom slučaju, braćo moja draga, znači, to je nešto što bi svako od nas trebao da zna o biografiji Abdullaha ibn Omara radijallahu ta'ala anhu. Ovaj hadis kojeg smo malo prije citirali, zadovoljstvo gospodara je u zadovoljstvu roditelja, a srđba gospodara je u srđbu roditelja, normalno, rekli smo da je uvjetovan onim što nije u koliziji sa vjerom. Tako da, ako se desi da roditelji od svoga sina ili kćerke traži stvar koja je zabranjena vjerom, nije mu dozvoljeno da im se pokori. Ali i dalje treba da se prema njima lijepo obhodi. Pa smo kazali da ćemo u današnjem predavanju, iako to nije po nekom redoslijedu, spomenut ćemo nekoliko, braćo moja draga, koristi koje proizilaze iz dobročinstva prema roditeljima. Jer znajte, i živite uvijek po tom pravilu. Mi ga non stop spominjemo i treba, braćo moja draga, da ga spominjemo, da se duboko ureže u naš mozak i da ga drugim ljudima prenosimo, a to je sve što Allah subhanahu wa ta'ala naredi, u tome je hajr za insana na dunjaluku, a zato će biti nagrađen na ahiretu.
S druge strane, sve što Allah subhanahu wa ta'ala zabrani, znajte da je u tome zlo za insana na dunjaluku. A ako bude to kršio, te ga čeka kazna na ahiretu. Ako ga ne zadesi kazna još i na dunjaluku. Zato dovoljno je mu'minu da zna da mu Allah subhanahu wa ta'ala naredio dobročinstvo prema roditeljima. I mu'min treba samo da ima pravilo po kojem živi, sami'na wa ata'na, čuli smo i pokorajmo se. Ali insan ko insan voli da mu kažeš, ako to uradiš, imaš još to. Onda to je jedna dodatna satisfakcija insanu, da čovjek to implementira u svakodnevnom životu. I mi smo rekli, i non stop ćemo to, braćo moja draga, također ponavljati, mi nećemo mnogo žuriti sa ovim predavanjima kako bismo imali vremena da to uprakticiramo u našem životu. Mi možemo ovu knjigu uzeti, vjerujte, možda u 10 nekih sjela i pročitati. Ali je pitanje koliko smo spremni, koliko smo izgrađeni imanski da to prihvatimo i da to prakticiramo u našem životu. Već treba ako Bog da ko malom djetetu davati na kašikici dok dijete ne mogni da jedi. Tako i mi, braćo moja draga, trebamo pokušati ono što čujemo, uprakticirati u svom svakodnevnom životu i da naše porodice, naše majke, naši očevi, pa sutra kada budemo govorili o rodbini, da primijete naše promjene u životu na osnovu onoga što čujemo. Ne na osnovu mog govora, već na osnovu onoga što je rekao uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala i na osnovu onoga što je rekao Allah poslanik alejhi salatu wasalam. Prva stvar, braćo moja draga, svi vi znate kako se mi rado sjećamo ti nekih događaja, ashaba i prvih generacija, kako su imali, bili ljudi koji su bili kod Allaha na to koji menzili da reći da se njove dove primale. I svi mi nekad pomislimo da je imen i da i ja budemo tih ljudi koji će podići ruke i da se to rješaje. Vi znate kako su ashabi, to su bili njihovi najjači, hajde i reknemo džokeri, u najtežim situacijama, znači samo podignu ruke i to je bilo završeno. Do te mjeri da imate vjerodostojne predaje, da su ashabi tražili od uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala da prelazi preko mora i preko rijeke sa konjanicom, da su prelazili, da se nisu skvasile kopite njihovih konja. Znači, to su, braćo moja draga, za njih bila najjače oružje u svakodnevnom životu. Sad ibn Abi Waqqas, kada ga je žena potvorila da je uzurpirao zemlju koju je bio bunar, kaže, ako si slagala, da Bog da upala u taj bunar i tako umrla. I tako je umrla. Znači, kod njih nije bilo, znači, puno filozofije. Braćo moja draga, isto tako mi danas u vremenu 1400 godina nakon vremena Allahov poslanika, jedna od opcija kako možemo da budemo od onih čije će se dove primati jeste dobročinstvo prema roditeljima. Normalno, tu stvar ne smijemo kazati po nahođenju svome. Moramo imati za to dokaz, jel tako? Ko zna dokaz da onaj ko bude činio dobročinstvo roditeljima ima veliku mogućnost da njegova dova bude primljena? Mašala, jedan, dva, dosta. Tri čovjeka upečeni. Jeste, braćo moja. Imamo vjerodostojan hadis trojice ljudi o kojima Allah u Kur'anu govori da su trojica ljudi iz prijašnjih naroda putovali pa su svratili u pećinu da noći pa je se oborila jedna velika stijena, zatvorila njihov ulaz i onda oni bez ikakvih mobitela, bez ikakvog interneta, imajući znači direktnu konekciju sa uzvišnjim Allahom subhanahu wa ta'ala, kažu, nas ne može ovdje ništa spasti osim naša dobra djela koja smo činili. Pa je svako od njih spomenuo po jedno dobro djelo, a jedan od njih je kazao onu poznatu svoju priču i događaj da nikada nije hranio svoju ženu i svoju djecu prije roditelja. Pa je jednom otišao daleko tražeći pašu sa svojim stadom, toliko daleko dok kada je se on vratio, njegovi roditelji su zaspali. Pa je pomuzao mlijeko koji su oni prvo trebali popiti, pa onda njegova djeca i došao i čekao je sa tim mlijekom kod svojih roditelja, oni su spavali, a njegova djeca su plakala oko njegovih nogu. I čekao je sabaha sve dok se nisu roditelji probudili, pa im je dao, kaže, popite vi, nakon toga što ostane djeci. Pa kaže, gospodar, ako sam to uradio iskreno radi tebe, daj da se ova pećina pomakne, pa se pećina pomakila. Imamo isto događaj sa poznatim tabi'inom, za kojeg Allah poslanik kaže da je najbolji tabi'in, ko je to? Uvejs el-Qarani. Imate taj rivajet kod imama muslima, da je bio mustedžabu dova, da je bio od onih ljudi čija se dova primala, čak Omer, kad bi god neko došao iz Jemena, kaže, ima li među vama čovjek koji se zove Uvejs el-Qarani? Kada je došao jedne prilike, kaže, traži Allah, od Allah da mi oprosti. A šta je Omere? Kaže, čuo sam Allah, ko sam nikada rekao, dođe vam Uvejs el-Qarani,
čini dobročinstvo svojoj majci, zato njegova doma je kabul kod Allaha primljena, tražite da on moli Allaha za vas da se vama oprosti. Omer, kojim je džennet obećan u viši vjerodostojni hadisa, traži od njega da moli Allaha za Omera. Sve su to hadisi koji potvrđuju da dobročinstvo roditeljima je jedan od razloga da dova roba bude primljen kod Allaha tabaraka ta'ala. Također, svaki insan bi trebao da žudi, da stremi ka tome, braću moja draga, da sretni Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu sa što manje grijeha. Naročito u današnjem vremenu, svi mi definitivno, počevši od predavača pa nadalje, imamo grijeha za izvoz. I svako od nas bi trebao maksimalno se potrudi da traga za metodama kako da se riješi što više grijeha. Jedna od metoda jeste, braću moja draga, dobročinstvo prema roditeljima. Imamo vjerodostojan hadis kojeg Šejh Albani ocijenio takvim, da je došao čovjek Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam i kaže, počinio sam velik grijeh, ima li, kaže, za mene pokajanja? Pogledajte ovog pitanja, vidjet ćete da su takav metod koristili ashabi Allahog poslanika alejhi salatu vesselam, jer su učili od Allahog poslanika. Pa kaže Allahog poslanika alejhi salatu vesselam, je li ti živa majka? Pa je rekao, ne. Kaže, imaš li tetku? Kod Arapa imate dva termina različita, naš jezik je siromašan, kod nas je tetka, i babina i majčina. A kod nje imaš poseban termin za majkina sestra, imaš za babina sestra poseban termin. Pa ga pita, imaš li tetku s majčini strani? Kaže, imam. Idi, kaže, i činio dobročinstvo. Pazite, dobročinstvo prema tetki je razlog da se prišu grijesi, pa šta mislite onda, zašto ga je pitao prvo, jel ti majka živa? Zato što je dobročinstvo prema majci, jer on mu dolazi i kaže, počinio sam veliki grijeh, ima li za mene teube? Pa ga on pita, imaš li ti majku? Nemam. Imaš li tetku? Imam. Kaže, ide i čini joj dobročinstvo. Također, braćo moja draga, nerijetko nam se dešava da čovjek u životu svome osjeti da mu stvari u životu ne idu kako bi on želio. Jedna od stvari koju čovjek treba da preispita u svom životu jeste da preispita svoj odnos prema roditeljima. Jer dobročinstvo prema roditeljima je razlog i uzrok beričeta, blagoslova u životu. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala anhu, ko želi da mu se poveća nafaka i da mu se produži životna dob, neka čini dobročinstvo roditeljima i neka čuva rodbinsku vezu. Znači, ko želi beričet u životu, ko želi blagoslov, i zato se blago onomi i to tražite svojim ponašanjem da vaši roditelji za vas dovi. Govorit ćemo i o tome, ako Bog da, kroz naše dersove, kaže Allahu poslanik, ثَلَاثُ دَعْوَاتِ مُسْتَجَابَاتِ فِرَدُوسَنْ حَدِيسِ Tri dove se ne odbijaju, لَا شَكَّ فِي Nikako, nema sumnje da li se kod Allaha primaju. Jedna od njih je dova roditelja. Zato nema ti većeg hajra da ti kaže tvoj mama i babo, Allah ti dao sve najbolje, živ ti meni izdrav bio, Allah ti podario džennet, Allah te blagoslovio. To znači ne možeš ništa bolje dobiti. Zato se blago onome kome dovi njegovi roditelji, a teško se onome protiv koga dovi roditelji. Zato islamski učenjaci kažu, koliko god da se čovjek naljuti, treba se paziti da ne dovi protiv svoje djece, jer je velika mogućnost da njegova dova bude prihvaćena kod Allaha te barek vetala. Zato, braću moja draga, znači, jedna od koristi dobročinstva prema roditeljima jeste blagoslov, lijep život, beričet u životu i na kraj krajeva i beričet u, znači, čovjekovom životu u kontekstu, znači, jer kada je u pitanju život, dužina života je, znači, određena i zapisana u Levhi al-Mahfuzu, ali određen broj učenjaka kaže da se ovo odnosi, da će Allah tabaraka vetala podariti čovjeku beričet u njegovom životu. Kad se kaže dužina života, da će mu dati beričet. I to je poznata stvar. Primjer radi, Šejhul Islam ibn Tejmije napisao knjigu Vasitijsku akidu od Ikindije do Akšama. A mi danas sjedimo i možda i godinu dana treba nekome da pročita dobro to djelo i da ga dobro istudira i da ga dobro shvati. Znači, bilo je više beričeta u njihovom životu i njihovim onaj djelima. Također, svi mi žudimo i to je
najveća želja svakog od nas, a to je sresti svoga gospodara u džennetu, nagradi koju pripremio za svoje robove. A vraćamo, draga, to se također može postići dobročinstvom prema roditeljima. Imate hadis koji će nam doći, ako Bog da, kroz ovo poglavlje od Muavije ibn Džahime, da je došao poslaniku i kazao: Allahu poslaniće, želim da idem u boj, pa se konsultujem s tobom. Znači, želim da idem u bitku i želim da se s tobom konsultujem, da li mi ti to savjetuješ ili ne. Pa kaže Allahu poslanik: imaš li majku? Rekao je: da. Čuva je, kaže, zaista je džennet pod majčinim stopalima. Čuvaj majku, jer je džennet po njenim stopama. Zato, braćo moja draga, vidite ove sve hadise koji nedvosmisleno ukazuju na vrijednost dobročinstva prema roditeljima. S druge strane, ja sam kazao vama kroz ona uvodna predavanja, mi danas živimo u vremenu kada se vrši jedna velika medijska kampanja protiv islama. Normalno, mi muslimani, nazadni u svemu pa i u tehnologiji, mi imamo pristup medijima kako bi mogli demantovati velik broj laži koji se iznosi na islam i na muslimane. Jedino i najbolje oružje koje posjedujemo mi, pod navodnim znacima oružje, jer mi muslimani ovu riječ ne smijemo nikako ni spominjati, kad je u pitanju lov, zecova, kamoli, nešto drugo. Najbolje oružje koje mi posjedujemo jeste praksa. Da praktično ljudima kažemo da je laž ono što se govori o islamu i muslimanima. Kada bi svi mi koji prakticiramo islam u svome komšiluku, u svojoj porodici, ljudima pokazali šta je pravi islam, da se ne dešava da naš babo prvi i naša majka govori o nama negativno, onda je, braću moja draga, nemoguće ljude pozivati u islam. Zato kažemo, jedno od najboljih oružja, najbolja metoda pozivanja ljudi danas u islam jeste da im praktičnim primjerom, u praktičnom životu pokažemo šta je to islam u stvarnosti. I neispravna je teza koja se svakako pokušaje također medijski nametnuti cijelom čovječanstvu, da su muslimani jednako islam, što je svakako neispravno. Islam je islam. Islam ima svoje temelje, Kur'an i Sunnet, prvenstveno, nakon toga konsenzus islamskih učenjaka, ispravna analogija. I braćo moja draga, to je islam. A kako ga muslimani žive, to je njihov problem, njihova odgovornost, njihova svijest. Ali se, nažalost, nameće ta slika i mediji su uspjeli u velikom broju slučajeva da kada govori o islamu, prikazuju muslimane. Nikada niste čuli da kažu ovo je islam i citiraju hadis Božijeg poslanika. Već ovo je islam i onda ti pokaže tamo neku sektu koja se lupa mačem po glavi i lancima po leđima i šta ja znam, i kažu evo ovo vam je islam. Ili pokaže ti tamo neke duhovne muslimane koji se probadaju sabljama, mačevima, letaju po zraku sa stapovima i onda kažu evo ovo vam je islam. Ti kažeš ovo je islam, moram se ja probadat, moram se sjeći sabljom. Izvinjajem se, ne bi ja to. Znači, velika je odgovornost na nama kako ćemo ljudima prezentovati, braćo moja draga, islam. Također, mnoge stvari ćemo mi potvrditi kroz hadise, ali kad smo već započeli ovu tematiku, braćo moja draga, dosta puta nam se dešava da ovaj pojam dobročinstva prema roditeljima imamo pogrešne vizije. Evo, čak uz dužno poštovanje, ja ne želim nikada da neko shvati da ono što mi ukažemo na određene greške u ovoj knjizi koju smo uzeli kao onaj, kako se zove, onaj, hajde da kažemo, predmet po kojim ćemo raditi, jer tu je prevedena knjiga na bosanskom jeziku i morat ćemo nekada ukazati neke stvari koje, hajde da kažemo, malo potpunije su. Evo primjer radi prijevod drugog ovoga poglavlja, poslušnost prema majici. To je na arapskom se kaže birrul um. Neispravno je ili nepotpuno prevesti pokornost majici. Pokornost je ona ti naredi, ti joj se odazoveš. A ta riječ na arapskom bir je termin za svaku vrstu dobročinstva. Zato je 10 puta potpunije i pravilnije prevesti dobročinstvo prema majici. Dobročinstvo prema majici podrazumije i kad ti naredi da joj se odazoveš i kad ti ne naredi da joj činiš opet dobročinstvo i da je paziš u svakom kontekstu. Zato kažem, i mi dosta puta imamo pogrešne vizije zato što živimo u tom društvu u kojem se dugo godina išlo onim sistemom: druže, ti to, mi ti se kunemo, da zato u džehennem idemo i tako. Znači, gdje
gdje se išlo u tom sistemu zapadnom, da se porodica raštrka, da se grade starački domovi, da se izmisle penzije i čovjek čitav život radi, zašto nek imam penziju kad ja ostarim, ja znam da moje dijete me neće pazit, nek ja imam onu zlatnu penzicu i sa njom živim. Znači to je bilo, braću moja draga, plansko onaj kvarenje porodice. Zato i mi, odrastajući u toj sredini, u tom ambijentu, poprimili smo određene stvari. Tako je nerijetko čuti da ima ljudi koji svojom vanjštinom pokazuju da su muslimani, dolazi tu u džamiju, a kada upitaš njegovog babu i njegovu majku, njegovom odnosu prema njima, katastrofa. A vamo je spreman da se možda za najmanji sunnet potuče s nekim. A stvar koja mu je najveća obaveza nakon obožavanja Allah, te bar kvetala, on je to zapostavio. Nesvjestan nekada svoje obaveze prema roditeljima. Zato islamski učenjaci, kada govori, zašto velik broj ljudi, kada je u društvu, on je lijep, mehak, kulturan, a kada je sa svojim roditeljima, nije takav. Šta mislite, što je to tako? I o tom islamski učenjaci govori. I vjeruj, vi ćete večeras, ako Allah dadne, da obradimo neke predaje iz koje mi ne možemo uzeti, osim možda jednu korist, vidjet ćete islamski učenjaci kod svake riječi staju i iz nje vade koristi. Zato je veoma bitno družiti se sa ulemom, sa onome što je rekla ulema. Prva stvar, braću moja draga, koju želim da spomenim, vezano za dobročinstvo roditeljima, čovjek treba da zna da čovjek treba da se pokori roditeljima u svemu što nije u koliziji sa vjerom. Ali evo da odgovorimo na ono pitanje, zašto se ljudi ponašaju u društvu lijepo, prema roditeljima se ne ponašaju lijepo. Iz jednog jednostavnog razloga. Zato što znaju da u društvu u kojem kotiraš, društvo te hoće prekrišiti ako si nekulturan. Ljudi neće da sjede sa ljudima koji su nekulturni. Ljudi neće da se druže sa ljudima koji ne znaju cijeniti hajr i dobro učinjenu uslugu. Dok prema roditeljima možeš im okrenuti leđa kad god hoćeš. Zašto? Zato što si ti dio njega i on ti nikad neće zahaturiti. Zato ti se upustiš od malena i onda jednostavno prema roditeljima možeš svakako. A kada si u društvu, Boga mi, paziš na svaki izraz, paziš na svaki postupak. Zašto? Zato što će to društvo tebe kroz te tvoje postupke gledati i vrednovati. A roditelji, imam ja posebnu deređu kod roditelja. Prva stvar, braću moja draga, čovjek treba da zna da mu je obaveza da se pokori svojim roditeljima u svemu što nije u koliziji sa vjerom. U svemu. U svemu, braću moja draga. Također, čovjek treba da se trudi, znači prvo treba da im se pokori. Druga stvar, veći stepen od toga, da im čini dobročinstvo na svaki mogući način. Šerijatski dozvoljen, normalno. Nekada je tu osmijeh. Kao što navode učenjaci, kada budemo govorili o onome događaju Džurejđa, on je tu spomenut, jedna od koristi koja se uzima iz tog velikog događaja, mi ćemo možda cijelu noć govoriti o događaju o Džurejđu, kada njegova majka njega traži i zove, a on klanja i nije htio da prekinje na filu, pa je dao prednost na fili nad odazivom majci. Kažu islamski učenjaci, jedna od koristi iz ovog događaja jeste da majka ima želju da vidi svoje dijete, samo da ga vidi. Tako i mi, jedan od vidova dobročinstva prema roditeljima jeste da odeš majci, svome babi, da im odvedeš sutra unučad. Jer je poznato da roditelji 99% otvoreno kažu više voli unuče nego dijete svoje. I treba paziti na njihov odnos, na njihovu ljubav prema tim unučadima. Ne samo dijete nazove unuče deda i kaže kako si, dobro sam izašao stvar. Drugo je to, a drugo je da on vidi to unuče, da vidi kako ono trči. Da ga posjeti na tebe kad si bio malen. To su stvari, znači, ne samo da se trebaš pokoriti onome što ti traži, čak šta više, na svaki dozvoljen način da im činiš dobročinstvo. Također, braću moja draga, da ih pokušamo razveseliti na svaki mogući ispravan šerijetski način. Također, da se pazimo prigovora.
Općenito, braću moja draga, prigovor u vjeri, u šerijatu je pokuđen i zabranjen. A kako tek prema onome prema kojim se ne možeš nikad iskupit, njemu ne smiješ pomisliti da prigovoriš. Nažalost, dešava nam se, sjedi, pa zar vam nisam dao 100 maraka prije 6 mjeseci? Zar vam nije dosta? Da, Bog, da vi se zasitili. I takve izraze slušamo, znači, kada je u pitanju od... Pa zar vam nisam došao prije 3 mjeseca, šta hoćete, da vam svaki dan visim kod vas? Ne merem, stignite. I tako. Či, braću moja draga, nema prigovora na dobročinstvu roditeljima. Prigovor je u osnovi pokuđen, a kamo li pokuđen prema roditeljima? Tu ne smije da bude, braću moja draga, nikako. Također, večeras ćemo o tome govoriti, od potpunosti dobročinstva prema roditeljima jeste da se daje prednost majci nad babom. Mi jesmo svi muškarci i neka smo, ali je vjera, vjera. I temelji vjeri su temelji. Nemoj sutra kad imadneš djecu i dijete bude dalo prednost majci nad tobom da se ljutiš. Ne smije on tebe zakinuti, ali mora dati majci prednost nad tobom. Božji poslanik, kao što ćemo vidjeti večeras u ovom hadisu, 3 puta. Kome da čini dobročinstvo? Majci. Kome da čini dobročinstvo? Majci. Kome da čini dobročinstvo? Majci. Kome nakon toga? Babi. Mi smo imali prvo poglavlje gdje Allah subhanahu wa ta'ala naređuje muslimanima, ljudima, da budu pokorni roditeljima dobročinstvo. Znači, roditeljima osnovu naredba da se čini dobročinstvo. Ali prednost ima majka. I ne smije niko u srcu da nešto osjeti. Majka ga je nosila u stomaku, ti to nikad nisi znao. Majka ga je rodila, ti to ne možeš zamisliti s kakvim bolovima. Majka ga je odgajala, majka ga je hranila iz svojih grudi, majka ga je presvlačila. Tebi jednom u 3 godine mati kaže, haj promijenimo pampers, ti pocrveniš, pozeleniš, poplaviš, što ja moram, smrdi, ne mere nikako. Jednu noć čudniš da se dijete probudilo 2 puta, sutra kosa ovakva, ko ježa. A majka ono svaku noć budi po 10 puta. I onda hoćeš da budiš ko majka na stepenu. Ne može. I ne smiješ se ljutiti. To je Allahova vjera. Da je prihvatiš tako. A i racionalno, razumski možemo dokučiti zašto ova vjera naređuje da se majci da više veća prednost. Također, da im pomognemo u granicama mogućnosti u njihovim poslovima. Također, da se u granicama mogućnosti odazovemo njihovim pozivima i da njima damo prednost nad našim dobrovoljnim ibadetima. Kada je Islam preporučio da se daje prednost bratu muslimanu na dobrovoljnim nafilama, šta misliš onda kako da daješ babi i majci na prednost na dobrovoljnim nafilama? Tu islamski činjaci čak kažu, na osnovu onog opet hadisa Džuređa, kad si u namazu na fili, ako te zove mama i ako znaš da će se naljut, ako ne prekineš namaz, prekidaj namaz i javljuj se. Znači, pravo majke, pravo roditelja je veliko, do te mjere da im moramo dati prednost nad svim dobrovoljnim ibadetima. Također, jedna veoma velika stvar zapostavljena kod nas, a to je da odgajamo svoju djecu da poštuju naše roditelje. Moramo odgajati, to je obaveza, da djeca od malena odrasli da znaju da dedo i nana, to jest tvoj babo i tvoja mama, imaju svetost u islamu. I da od malena pazi kako će se ponašati prema njima. Također, braćo moja draga, velika stvar zapostavljena također, a interesantna i stvar koju možemo pridobiti ljubav svojih roditelja i njihovu pažnju, da ih konsultujemo. Sutra hoćeš pokrenuti biznis, dođeš kod majke i babi. Njima je dovoljno samo da ih upitaš. On će sam kazati, gdje ti sine, kako ti misliš? Ali oni su shvatili svoju veličinu zato što si samo pitu. Ja bi da se ženim, ja bi da otvaram firmu, ja bi taj posao, ja bi da putujem, ja bi to, šta vi mislite o tome? Oni će te, šta ti sim, pa ja bi to, bismillah, nek ti Allah bude na pomoći. Osim ako vidi da je dalalet i zabluda. Doješ, kaži, babo, misliš koliko da uzmem dozu droge, 20 ili 30, a nemoj si morali kako bez toga, normalno je to. Ali ga pitaš o ahirli stvarima, normalno će ti reći, sine, kako ti vidiš? Ali si mu time dao do znanja da on ima svoje mjesto kod tebe.
da ti nećeš radit osim s njihovom dozvolom. Hoćeš kupit plac, zoriš, evo šta mislite, evo ja sam ured kupio, ali šta vi mislite? Daješ im do znanja da je to već tvoja odluka, ali evo ipak imate. Ma maš, fino, bismila. Znači, velika je to stvar njima. I to treba, braću moja draga, svakako onaj oživljavati. Također, ne smijemo zaboraviti na svoje roditelje u dovama. I dok su živi i kada preseli. Nerijetko nam se dešava da ljudi shvati iz razno raznih razloga na mjesto roditelja u svome životu nakon njihove smrti. I ima opet mogućnosti, braću moja draga, prema, za dobročinstvo, obaviti hađ za njih, udjeliti sadaku za njih, doviti za njih. Či velika je stvar, braću moja draga, doviti za svoje roditelje, na kraj krajeva paziti na oni koji su oni voljeli u toku svog dunjalučkog života. Znači da čovjek pazi na određene ljude za koje ih ne viže ništa drugo osim zato što su bili prijatelji njegovim roditeljima. To su sve, ajde da kažemo, određene vrste dobročinstva prema roditeljima. Sljedeće poglavlje, Imam Buharija, pogledati, mi smo kazali, je bio veliki i vrsni učenjak. Prvo poglavlje je dobročinstvo roditeljima. I čovjek kada je shvatio obavezu prema roditeljima, kao da se postavlja pitanje, a Imam Buharija na njega odgovara. Dobro, ako ima naredba da se čini dobročinstvo roditeljima, postoji li određeno stepenovanje? Jesu li oba roditelja na istom stepenu ili ne? Pa onda Imam Buharija odgovara i kaže birrul um, dobročinstvo prema majci. I onda navodi ovaj hadis koji smo malo prije spominjali, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam došao čovjek, kaže Allahov poslanice, vidite ovdje, znači kome treba biti poslušan. Po meni je znači ovaj prijevod malo diskutabilan i moglo bi se to malo bolje prevesti, kome je da čini dobročinstvo. Jer biti poslušan je nakon što ti naredi, a činiti dobročinstvo je veoma širi pojam. Pa kaže Allahov poslanik svojoj majci. Kome nakon toga, kaže svojoj majci. Kome nakon toga, svojoj majci. Kome nakon toga, svome babi. I baš kao što kažu islamski učenjaci, ako bi čovjek pogledao kuranske ajete koji govori o dobročinstvu prema roditeljima, našao bi da nikad uzvišeni Allah u tim ajetima nije spomenuo određenu stvar, zaslugu oca kod sina, kod djeteta, već spominje samo zasluge majke, zbog veličine njenog prava. Spominje nam tamo da majka nosi svoje dijete, to je jedna stvar. Spominje nam tamo da ga ona rađa i spominje nam tamo da ga ona dvije godine hrani. Zato, kažu islamski učenjaci, zbog ove tri stvari, tri puta majka, a tek onda babu. Zato što babu nije osjetio ni jedno od ove tri stvari. Niti je osjetio nošenje, niti je osjetio rađanje, niti je osjetio ranjenje. Čak ima tamo jedna priča koju možete možda negdje naći i prevedenu, da se jedna žena sporila sa svojim mužem oko djeteta, kao kom je da ga kadija dodijeli. Pa kaže kadija ženi, hajde bujrum ti, kaže. Kaže ona kadija, ja sam ga veli nosila. Ja sam ga nosila, ja sam ga, kaže, rodila, ja sam ga hranila. Sad dolazi ovaj malo filozofski, pokušajući da malo kadi i baci prašinu u oči, ili ne bi kadija nagio na njegovu stranu. Kaže, kadija dragi, ja ga nosio prije što ga ona nosila. Da prostite, kaže, kao ono, to je na arapskom puno manje vulgarno kod nas, pošto je takav jezik, ne možeš, kod nje ima, znači roditi isti glavu. Kaže, on ja ga rodio prije što ga ona rodila. Ili iz mene izišlo prije što iz nje izišlo. Ali šta hoće sad ona? Kaže, kadija opet ženi, imaš ti šta odgovoriti na ovo? Kaže, kadija, ja ga nosila kao teško, on ga nosio kao lahko, ništa. Ja ga rodila s bolovima, on ga, kaže, i sebe izbacio sa slašću. Kaže, pusti mi se tvoje filozofije, ženi je djete. Znači, žena ima veliko pravo koje čovjek uopšte ne osjeti. On je tamo, vi znate svi koji ste oženjeni. Žena odjednom sjedi, dijete se keri tamo u stomaku, žena se fata za stomak, ukoči je noga, šta je, dijete tamo uprlo neki živac. Ne mre, žena pomake čovječe.
ti vamo ništa, prst tu, šta ti je ženo, šta se kreve, ništa udamo, šta ti je? Ono se tamo rita ko tele. Kad se rađa, kako se rađa? Pa u nekog se ne može roditi, otvaraj stomak, carski rez. Pa bolovi, pa musibeti, pa vaku, pa onako. Pa dijete, rani majka 2 godine. Sve to babo, ništa. Zato, kažu određeni islamski učenjaci, 3 puta majka zbog ove 3 stvari koje babo nije osjetio. Tek onda, tek smo nakon toga, kad se dijete odbije, e sad smo isti. Pogledajte samo iz ovog hadisa, opet uzimamo onu veliku korist, a to je, pogledajte ashabe i njihovu želju. Da shvati istinu, da žive po istini. Dolazi ashab i pita Allahu poslaniče, kome najviše čini dobročinstvo? I mi iz toga treba da uzmemo poruku. Da pitamo, da se interesujemo. Nekada se desi čovjeku, jer je veoma bitno uporedati u životu prioritete. Prioriteti su jedna nauka, braćo moja draga, koja kod nas je tekako zapostavljena, ne postoji kod nas. Ljudi pitaju kako bi znali šta su prioriteti u životu. Kod nas lično, nađite mi nekog ko zna poredati prioritete u životu. Nazovete neki jaran, e, možeš li, eto me za minut. Nazove mama i babo, možeš li, mora li sutra ikako. Što ja, zovi onoga starijeg, zovi mlađijeg, sam vam ja jedino dijete. A kad nazove jaran, tu sam, u ponoći, u po dana. Prioriteti, braćo moja draga, zato vaja sada pita, ko je najpreći da mu činim dobročinstvo? Mama, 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 babo. Znači, velika je stvar, braćo moja draga, da pitamo, kako se zove, iz ovoga da uzmemo veliku korist, koliko su ashabi tragali za znanjem, koliko su željeli da prioritete u svom životu poredaju ispravno. Također, ovaj hadis nam jasno ukazuje, i to smo potvrdili, i time ćemo završiti, u smislu, onaj ponovo, da to rezimiramo, znači majka u pogledu dobročinstva ima prioritet. Sada ćemo vidjeti, nakon toga nam dolazi Imam Buharija, kako se ljudi ne bi, hajde da kažemo, pogrešno shvatili, pa kažu majka ima prioritet, to znači babo ne treba nikako, ne. Vidjeli ste na kraju 4. babo. I babi se je obaveza činiti dobročinstvo, samo je znači u pitanju, braću moja draga, redoslijed i prioriteti. Nakon toga imamo ovdje ovaj dodatak gdje kaže Allahov poslanik, nakon toga ocu, a nakon toga bližnjima pa bližnjima od rodbine. Isto tako znači prioriteti, da ljudi što su ti rodbinski bliži, sve su preći da im činiš dobročinstvo. Nakon toga imamo predaju, braću moja draga, koji šejh Albani rahmetullahi alejhi ocjenio vjerodostojnom od Ata ibn Jesara, Ata, učenik ibn Abbasa iz generacije tabi'ina, dolazi, znači kod ibn Abbasa, čovjek, i kaže, ja sam prosio jednu ženu. I ona je, kaže, odbila da se uda za mene. Kaže, pa je prosio drugi čovjek i ona je poželjela da se uda za njega. Kaže, pa se probudila u meni ljubomora, znači što je mene odbila, što želi da se uda za njega, pa sam je ubio. Pa sam je, kaže, ubio zbog toga. Kaže, ima li te ubije za mene? Pita on Ibnu Abbasa, ima li te ubije za mene? Kaže mu Ibnu Abbas, umuke hajje, jel ti majka živa? Isto ono što je pitao poslanik alejhi salatu vesselam. Istu stvar ćete vidjeti da će pitati Ibnu Omer. Kaže, jel ti majka živa? Kaže, ovaj čovjek nije. Pa mu kaže Ibnu Abbas radijallahu ta'ala anhu, pokaj se Allahu, prva stvar. A zatim pokušaj da se približiš Allahu i ibadetima i pokornošću što više mogniš. Nakon toga dolazi Ata, njegov učenik. Nakon toga, on kaže, fezeheptu. Znači, to je prošlo je vrijeme, on je se rastao sa njim, pa je otišao nakon toga i kaže, pa sam ga pitao, dobro, što ti njega upite, jel ti majka živa?
Ja još nisam shvatio logiku. Pitate čovjek, ubio sam ženu. Ima li pokajanje? Ti ga pitaš, jel ti mati živa? Kakve veze to ima? Nisto, koliko od nas odeš tamo kod nekog hađi bube, pa ti kaže, kako ti me mami, kako ti me babi, dođi sutra i završena stvar. K njemu nejasno će da mu odgovori, iako su sahabi daleko od toga. Pa mu kaže Ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhu, ja, kaže, ne znam bolje djelo kojim se čovjek može približiti svome gospodaru od dobročinstva prema majci. Mi ćemo evo opet po ovom našem običaju malo se zaustaviti ovdje kod ovog našeg ravije Ibn Abbasa, jer je on specifična ličnost. Večeras ćemo eto govoriti o dva ashaba. Ibn Abbas, braćo moja draga, je također jedan od mlađih ashaba. Velik broj hadisa koji prenosi od Allahog poslanika prenosi uz, znači, posredstvo nekog ashaba. Ibn Abbas, braćo moja draga, je zaslužio svojim ponašanjem više puta da Allahog poslanik za njega dovi. A blago se onome za koga dovi Allahog poslanika, alaihi salatu wasalam. Pa primjera radi, imate vjerodostojni hadis kojeg su zabilježili Buharija i Muslim, da je Allahov poslanik jedne prilike otišao u nužnik. Pa je Ibn Abbas pripremio Božijem poslaniku vodu za abdesta kad iziđe da može abdestiti, pa kada je vidio, znači nije mu kazao, već je sam skonto, Allahov poslanik ode u nužnik, kada dođe on će mijenjati abdest. Pa mu je pripremio vodu za abdest, pa kada je vidio Allahov poslanik, kaže, ko je ovo učinio? Kaže Ibn Abbas. Kaže Allahov poslanik, alaihi salatu wasalam, Allahumme faqihhu fid-din, gospodaru, daj mu da razumije vjeru. Ovaj hadis se dosta puta prevodi pogrešno. Gospodaru, poduči ga vjeri. Podučiti vjeri i dati razumijevanje u vjeri su dva različita pojma. Mi, najbolje bosanci, to znamo na svojoj koži, kada imate čovjeka koji zna Kur'an na pamet, a ne zna ništa šta piše u Kur'anu. Ima znanje kojeg ne razumije. Zato nije znanje, znanje da nahiv zaš i naučiš, već je znanje, znanje koji razumiješ. I zato ćemo vidjeti također u vjerodostojnom hadisu da je Ibn Abbas jedne prilike otišao kod svoje tetke Mejmune, koja je bila supruga Allahovog poslanika, pa je noćio kod nje, pa je Allahov poslanik u toku noći ustao da klanja. Pa Ibn Abbas ustao da klanja s poslanikom. Pa je stao na njegovu lijevu stranu, dvojica ljudi klanjaju u džematu, imam stoji na, znači, na lijevoj strani, a muktedija stoji s desne strani. On je njemu stao, znači, s lijeve strane, on je, znači, bio na mjestu imama. Pa ga je Allahov poslanik uzeo, proveo i postavio sa svoje desne strane. Ibn Abbas, znači, se odmake unazad. Kada je završio Allahov poslanik, alejhi salatu wasalam, kaže Ibn Abbasu, što se bolan odmake od mene u namazu. I ovo je dokaz da ljudi kad klanjaju dvojica ne treba onaj jedan se malo nazad, već trebaju biti u istoj ravni. Što se kaže odmakeo nazad? Kaže Allahov poslaniče, ti si Allahov poslanik. Zar doliči nekom da stoji s tobom u istoj ravni u safu? Pa se Allahov poslanik iznenadio njegovoj pronicljivosti, njegovom poštovanju Allahov poslanika, pa Allahov poslanik dovio Allahu subhanahu wa ta'ala za njega, da ga Allah subhanahu wa ta'ala poduči tumačenju Kur'ana, da ga poduči propisima vjere također. Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, kao što je zabilježeno kod imama Ed-Darimija sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, je bio izuzetno pronicljiv. Kada je Allahov poslanik umro, on je bio dječak. Znači, na granici punoljetstva tek. I on je došao jednom ensari i kaže, kada je umro Božji poslanik, kaže, hajmo tražiti znanje. Pogledaj koliko sada sahaba ima, svaki ashab ima nešto od Allahovog poslanika. Hajmo tražiti dok ima njih, sad tu pomrijeće oni. On je gledao daleko. Kao što mi trebamo gledati daleko, kada imamo dersu ovdje od nekoga koji je učen, ne mislim daleko to od toga na sebe, ali govorio sam o tome kada sam, kada je šejh Safet, Allah ga iskušao da ima operaciju, što ne znači da će taj šejh Safet živjeti ko Nuh alejhi selam, već možda ga Allah iskuša
da ode sa dunjaluka prije nego što mi pokupimo od njega znanje. Zato ga treba iskoristiti dok je tu, prisustvovati njegovim dersovima, učiti od njega. Tako Ibn Abbas je shvatio da ono što imaš ne mora znaći da će ostati vječno. Ljudi odoši, ljudi umiru. Pa kaže ono ovom Ensarije, hajmo tražiti znanje. Pogledaj, kaže, koliko je ashaba. Kaže njemu ovaj Ensarija, pa zar misliš, kaže, bolan, da će nekad neko tebe trebati? Vidi koji su ashabi, on je gledao skroz drugačije. Ma kaže, ti si, bolan, 18, 20 godina, ko će tebe kad trebati? Kaže, hvala Allahu, da je dao Ibn Abbas da ga nije poslušao. Kaže, pa sam ga ostavio i krenuo putem traženja znanja. Gdje god sam čuo za kojeg ashaba da zna hadis Allahov poslanika, nisam ga zvao, već bi mu otišao. Pa kad bi našao čovjeka, kaže, da spava kajlulu, odmor, prije podnevni ili poslije podnevni, ništa, ja nikog ne zovem, uznemiravam svoj, kaže, ogrtač na njegov prag i spavam. Vjetar, kaže, me zamete prašinom, ali ja spavam, čekam. Ovaj čovjek krene izić, op, na mene nogom. To mi treba. Kaže, ti si Amidžić Allahovog poslanika, šta trebaš, otkud tu? Kaže, čuo sam da znaš taj hadis. Ma što nisi rekao da, da me treba, doćemo mi tebi? Ne, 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 ti si, kaže, preći da ja tebi dođem. Znanju se dolazi na noge. Znanju se dolazi na noge, ne dolazi znanje. Zato Buharija, znate u Buharinoj biografiji, kada se vratio nakon dugog niza godina u svoje mjesto Buhara, namjesnik Buhari kaže, dođi sa svojim knjigama, tarihom i sahihom i podučavaj moju djecu. Ne, ne. Imamo mi, kaže, halku u džami, dovedi djecu sa ostalim muslimanima. Znanje, kaže, moje ne ide nikom i na noge. Velika poruka. Ibn Abbas je tako sakupljao znanje. Pa kada su ashabi pomrli, Ibn Abbas postao osnova. Pa onaj Ensarija ugledao ljudi oko njega. Ibn Abbas, glavni muftija, glavni alim, glavni učenjak. Kaže, zaista je ovaj mladić bio mnogo pronicljiviji od mene. Ali gotovo, što kaže naš narod, prošla kola, mimo plast. Oni koji su sa sela znaju šta znači tovar kola koja prođu mimo plasta. Kola, ko ćeš tovariš sino na kola, moraš parkirati blizu plasta. Kad kola prođu mimo plasta, konji ne mogu curiknuti nazad, a ti moraš bacati tam daleko. Da se ti slomiš, zato kažu ljudi, prošla kola mimo plasta. E tako, i ova Ensarija gotovo, prošla kola mimo plasta, a sahabi pomrli. Sad što bi ti i došao u pameti, nijemaš od koga. Tako isto danas. Ako danas se možemo okupljati i učiti i imamo od nekog učiti, to ne znači da ćemo ovako 50 godina. Allaha mi znaju momci ovi kod koji sam ja dolazio na Briješće gore. Ja kad sam prvi put gore otišao pa drugi, svaki put sam im rekao, pazite na ovu blagodat. Mešćid imate u internatu gdje učite ezan da čitav internat zvoni od ezana. Imate grijanje u mešćidu. Imate imama koji predvodi vas u namazu, imate dersove. Vidite li, rekao, da nam ljudi iz Turske prijestolnice i hilafeta dolazi u Bosnu studirati. Rekao, jel mislite što ćete potrajati? I Allah nije dao, znači dao je da je 3-4 mjeseca nakon toga taj mešćid zatvori. Nemoj da mislite da će se i ovdje sjediti 100 godina. Ne mora značiti. Mnogo je bilo vremena jači kada je bila islamska država jača, kada je u Lemi bilo zabranjeno da drži dersove. Zato vrijeme blagostanja, rahavata, znači rahav, blagostanja treba iskoristiti. Iskoristiti. Šta fali doći na ovakav ders, ne ovakav, bilo kakav? Šta bi čovjek radio sad kod kući? Pogledao bi dnevnik, napumpali bi ga sa novim nekim informacijama, dezinformacijama i eto ga. Znači, braću moja draga, svakako treba iskoristiti ovo vrijeme. Ibn Abbas, poznat po svojoj pronicljivosti, kao što je zabilježio Imam Buharija, rahmetullahi alejhi, poznati događaj svima nama, Omer radijallahu ta'ala anhu, znajući vrijednost Ibn Abbasa, stavio Ibn Abbasa u šuru s kojim sam konsultovao. Hadis u Buhari.
Pa su ljudi, stari ashabi, kažu, Omere, što će ovaj malac sa nama? Mi imamo velike sinove, čoveče. On s nama se ovdje gura u šuri kod tebe. Kaže Ibn Abbas, pa me jedne prilike Omer pozvao da dođem. Kaže, znao sam Allah da me ne zove, osim želi da im pokaže koliko ja znam. Pa on kaže tom svom svojoj šuri, kaže njima, šta znate o suri Izađaj Nasrullah, kada dođe Allahova pobjeda i pomoć. Jedni kažu, to nam Allah Đelšanu naređuje teubu, jedni kažu, naređuje nam da zikrimo, a, neki šute, neki ništa. Kaže Allah, kaže Omer, šta ti znaš Ibn Abbas? Kaže, ova sura je nagovijestila smrt Božih poslanika. Jer kada kaže Allahova pomoć i pobjeda dođu i vidiš ljude kako u skupinama ulaze u Islam, ti moli Allah da ti oprosti. Kaže, gotovo. Kad ljudi uđu u skupinu u Islam, kada Allahova pobjeda dođe, gotovo. Znači, poslanik ispunio svoju misiju. Ode on sa dunjalka. Ja, kaže, iste suri tu svačam. Kaže, Omer, Allahom, ja ne znam ništa osim ovo što si ti rekao. Ibn Abbas, znači bio pronicljiv. Poznati njegov događaj, time ćemo završiti njegovu biografiju, koji, događaj koji vidi imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, ili bolje rečeno preciznije, dobrim lancem prenosilaca, njegov događaj sa Haridžijama. Također prepun poruka i pouka za današnje vrijeme. Ibn Abbas je bio sa Alijom radi Allahu ta'ala anhu. Kada je Alija odlučio da povede rat protiv Haridžija, kaže mu Ibn Abbas, ebrid bisala, ne malo odgodi namaz i pusti mene da idem tamo da sa njima raspravljam i razgovaram. Kaže Alija radi Allahu anhu, bojim se za tebe, ne boj se, kaže, za mene, bit će sve u redu. Pa sam se, kaže, obukao najljepšim udjelom kojim sam imao i otišao sam u njihov logor. Pa sam ih, kaže, zatekao. Nikad nisam vidio takve ljude da se na njihovim licima vidjela pobožnost. Tragovi seđdi. Ali, dalalet. Kaže, kad su mene vidjeli, kažu, dobro, došao Amidžiću Božijeg poslanika. A jedni kažu, bježite od njega, nemojte sa njim pričat. O tome ćemo govoriti ako noćas dođemo. Znači, sistem novotara je odani svoje sljedbenike od ulemije. Ti se nametni ko šehul Islam ibn Tejmije, od tebe istorija počinje i kod tebe završava. Ne daj im da se sretnu sa ulemom. Kažu jedni, nećemo se, bježite od njega. Kažu drugi, daj, pusti čovjeka, nek priča. Kaže on njima, ljudi, šta zamjerite Amidžiću Allahovog poslanika Ali radi Allahu ta'ala. I još je spomenuo neke odlike Alije radijallahu ta'ala anhu. Spomenuo je da je on prvo dijete koje je primilo Islam. Kažu oni, mi njemu zamjerimo tri stvari. Prvu stvar, dozvolio je poznat onaj događaj kada je, znači, bio sukob on i Muavija, da su dogovorili da dvojica ljudi dođu, predstavnik Muavije, predstavnik Alije, da se dogovori, da nađu rješenje. Kaže, on je dozvolio tahakum, da dvojica ljudi donosi rješenje, znači Allah Jošanu ne dozvoljava da sudi ih osim Allah tebarek ve ta'ala i presuđuje. Kaže, on šta je, jel samo to ima još? Šta je? Kaže, on je iz svog imena, znači, odbio je lekab i titulu emirul mu'minin, vođa pravovjerni. I druga stvar, on je ratovao protiv Aiši. Kaže, ratovao je protiv muslimana, nije uzimao od njih ganimu, ratni plijen. Nije uzimao ratni plijen. Šta ćemo sa tim? Ako ih smatraš nevjernicima, znači što se protiv njih boriš, ili su nevjernici, ili uzme ratni plijen. Kaže on njima, jel to jest? Kaže, ako bi vam ja došao sa dokazima iz Kur'ana i Sunneta, hoćete li to prihvatiti? Hoćemo. Hoćete li ostaviti dalalet? Hoćemo. Kaže, prva stvar što se tiče dvojice ljudi, da je on prihvatio tahakum, suđenje dvojice ljudi, pa kaže, zar Allah tebarek ve ta'ala u Kur'anu nije dozvolio kada u određenoj porodici imaju problemi? Arsilu hakeme min ehlihi wa hakeme min ehliha. Pošaljite jednog sudiju iz njene porodice, jednog iz njegove, pa nek pokušaju naći
kompromis. I na hađu, tamo kad čovjek napravi prekršaj, zabranjeno je loviti. Kad neko nešto ulovi na hađu, dvojica ljudi se nađu koja će procijeniti to što je on ubio, koliko će on fidiju dati. Kaže on njima, zar tamo zec nekog kojeg čovjek ubio u Meki koji vrijedi četvrtinu zlatnika, je li, kaže, to preći nego muslimanska krv? Kažu oni, vallahi, preća je muslimanska krv, da se tu nađe kompromis. Jesmo li, kaže, završili sa ovom šubhom, je li jasno? Allah Dželešanu na dva mjesta u Kur'anu dozvoljava da ljudi nađu kompromis. Kažu, jasno. Kaže, što se tiče majke pravovjernije, vi, kaže, ima da odabrite jednu opciju. Ili da kažete da se ona može uzeti kao robinja, a to je vaša mati, a to je, kaže, kufr. Jer Allah Dželešanu kaže u Kur'anu, a njegove supruge su njihove majke. Ili da negirate da vam je mati, a i to je kufr. Sad kad izaberte koju hoćete da lalet, ili da kažete da je ona halal kao robinja, da se može uzeti, to je kufr. Ili da negirate da vam je mati, a to opet kufr. Imate kao opciju sam da izaberete jednu između dva kufra. Ne morate nikako treću izabrati. Ili da postupite kao Alija, da ih ostavite ako ratujete protiv njih. Jeste izišli iz ove šube? Kažu, izišli. A što se tiče, kaže, toga što je on ostavio svoj lekab, jer kod njih je, znači, inače sistem crno-bijelo u televiziji, crno-bijelo, nema nikakvu boju. Kaže, on je odustao od svoje titule da je vođa pravovjerni. Pa zar nije Allah poslanik na Hudejbiji, kad je potpisivao onaj ugovor sa Kurejšijama, kad su došli Kurejšije da potpišu sa njim ugovor, kaže Allah poslanik, diktira kome, ali piši, kaže, ovo je ono na čemu smo se dogovorili, Muhammed Rasulullah, Muhammed Božji poslanik. Kaže on odmah, stop, time out, ne može tako. Šta je problem? Pa kaže da smo mi vjerovali da si ti Božji poslanik. Nit bi ti mi osporavali da ideš u Meku, nit bi se mi borili protiv tebe, nit bi ti vjerovali. Ne može tako, kako može? Kažu, može, ovo je ono na čemu se dogovorio Muhammed, sin Abdullahov, sa Kurejšijama. Piše Alija, kaže, tako, ne bude kako hoće. Vi, kaže, ha, vjerovali, ha, ne vjerovali, ja sam Božji poslanik. To ćemo mi napisati na papir, to je manje više. Alija je vođa pravovjerni, ha, to pisalo na papiru ili ne pisalo? Jeste li shvatili? Kažu, jesmo. Pa Allahom volji, od 24.000 ljudi, 20.000 ljudi se povuklo. Ostalo 4.000 i sve pobijeno. I tako i treba. Nema drugog lijeka za njih, osim taj lijek. Znači, tu je, braćo moja draga, Ibn Abbas. Dolazi čovjek Ibn Abbasu, kaže, prosio sam neku ženu, nije se htjela udati za mene, drugi je zaprosio, ona htjela da se uda, ja bio ljubomoran, ubijem je, ima li kakvog pokajanja za mene? Pita ga Ibn Abbas, jel ti majka živa? Nije živa. Kaže, onaj Ibn Abbas, pokaj se Allahu subhanahu wa ta'ala i čini što više dobrih djela. Dolazi mu nakon toga njegov učenik Ata, pita ga zašto si pitao i on kaže, ne poznajem djelo kojim se čovjek može više približiti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala od dobročinstva prema majci. Pogledajte samo, braću moja draga, neke koristi koje islamski učenjaci spominju iz ove priče. Prva stvar, pogledajte ovog čovjeka. Kaže, pa se probudila ljubomora u meni, pa sam je ubio. Ljubomora je i tekako pohvalno svojstvo u vjeri. Ali isto tako, braću moja draga, i mnoge druge stvari u vjeri su pohvalne, ali pretjerivanje u njima je pokuđeno. Kaže Allahov poslanik, niko se nije hrvao sa vjerom da ga vjera nije nadvladala. Vi znate onu trojicu ashaba koji su došli Allahovom poslaniku, njegove kući, pa kažu, kad su pitali Allahovom poslaniku i njegovom namazu, postu, kad su čuli, kažu, pa gdje smo mi u svega toga? Kaže jedan, što se mene tiče, ja od sad svaki dan postim. Drugi kaže, što se mene tiče, ja više se nikad ženit neću, treži, kaže, ja ću svaku noć klanjati namaz. Zamislite sad kada bi nama neko došao i kaže, ja od sutra postim svaki dan. E, aferin ti, e ti, ma nema bolje god tebe. Dođe drugi, kaže, ja ću svaku noć klanjati noć i namaz po cijelu noć. E, aferim ti, brate. E, nema bolje od tebe. Tako bi mi gledali, ali nije tako Božji poslanik gledao. Kaže, jeste vi to rekli? Jesmo. Kaže, ja postim, ali mrsim. Ja se ženim.
Ja klanjam noću, ali ispavam. Ovo je moj sunnet, ko od njega odustane i nama ne pripada. Isto i ljubomora. Ljubomora je pohvalna, ali u granicama. I pogledajte kad iziđe određena stvar u vjeri iz granica. Kako je nastala sekta Sufija? Kad su počeli asketizmu i zuhdu, skromnosti pridavati više pažnje nego što je vjera pridaje. I tako, znači, bilo koja stvar da se u njoj pretjera, i su je dobra, ali krhneš malo više soli u hranu, neće nikako, ne može. U mjeri. Znači, braćo moja draga, ljubomora treba da se ograniči šerijatskim ograničenjima. Ne toliko kako ne treba, isto tako ne da čovjek postane kao što su postali danas kršćani jedući svinjsko meso, a poznato je da je svinja, znači u njoj nema ljubomori ni truna, ubilo u njima ljubomoru maksimalno, tako da babo gleda kako, a Bošnjaci slijepi se povode za njima slijepo, babo gleda kako mu čerku odvede neki tamo švabo, gdje ćete, odošli na sladoled. Ma nemoj pričati, kakvi su to sladoledi? Na veći u 12. Jedete sladoled noćas od 8 sutra do sabaha. Otići vam krajnici, ako toliko budete sladoleda jeli. Ode razgoličena, ode vaka, dođe pjana, dođe na drogirana i on siroma to ništa ne vidi. Znači, ljubomora treba da ima granice. Druga stvar, braću moja draga, kaže, fehelli min teube, dolazi čovjek i kaže, imam li ja pravo na pokajanje? Čovjek, kao ovaj insan, nikad ne treba da izgubi nadu Allahovu milost. Pogledajte, ubio insana. Allah subhanahu wa ta'ala u suri An-Nisa, kada čovjek pročita ajet koji govori o zabrani ubistva, znači kakvim kaznama se prijeti, koliko znači žestoke kazne, ali opet ima pokajanje. Vi znate onaj hadis, možda ćemo nekad isto imati priliku da ga detaljnije obrađujemo. Čovjek ubio 99 ljudi. Sljedeći dana dođe taj čovjek kaže, ja sam ubio 99 ljudi, mogu se ja pokajati. Ma kako te nije stid da pitaš? Češ pita, 99 ljudi ubio. I pitao je on Zahida, Abida, pitao je pobožnog, kaj mogu se ja pokajati, ubio 99 ljudi. Ma kako te nije stid, češ ti se pokajati? A on sablju i njega, hop, 100. A ošao poslije toga učenom. Kaže, mogu se ja pokajati? Ma ko kaže ti sprečaj da se pokajiš? Učen. Allah oprašta sve grijehe. I mi danas živimo u teškom vremenu, ali nikada ne treba gubiti nadu. Onaj koji se nikad ne trijezni, ne gubi nadu. Možda će ti sutra doći reći mogu se pokajati. Možeš. Ne smiješ dozvoliti da te emocije ponesu. Ti popio rakije više nek cisternu. I još se pokajati. Može se pokajati. Treba ljudima govoriti da su vrata te uvijek od Allaha te barka htjela otvorena 24 sata. Posticati ljudi na teubu. Ovo je velika korist, braću moja draga. Nadu u popravak i teubu ne treba nikada gubiti. Također, Ibn Abbas kada odgovara ovom čovjeku, pogledajte kako mu odgovara. Prvo pita ga, imaš li majku? Dobro, o tome cijelo vrijeme govorimo, vrijednost majke u islamu. Nakon toga kad kaže nema majke, kaže pokaj se Allahu, prva stvar. I druga stvar, čini dobra djela, približuj se gospodaru. Znači, to je ispravna vizija teube. Pokaj se i okreni novu stranicu i počni raditi ibadete i dobra djela. Pokaj se, danas kažeš gospodaru, kajim se i opet sutra isti scenarij. To je već upitno koliko se ti iskreno pokaju. Ali pokaj se, okreni novu stranicu u životu i nastavi sa činjenjem dobrih djela. Također, pogledajte, to nismo možda ni prevodili, dolazi Ata i kaže, par dana prošlo. Ili minimalno nije u istom sjelu. Kod nas se nerijetko dešava, čovjek nešto priča i odmah čovjek nije nešto shvatio, čekaj, da mi nešto pojasni. Sačekaj, možda će za minutu to čovjek pojasni što ti hoćeš da pitaš. Sačekaj,
od kulture govora je da sačekaš da čovjek završi govor, možda će ono što ti hoćeš pitat spomenut. Ako ne spomeni, nakon toga upitaj. Znači, ne treba, opet što bi naš narod kazao, trčati pred rudom. Također, pogledajte bogobojaznosti Ibn Abbasa. Pita njega, Ata radijallahu rahmetullahi alihi, zašto se ga kaže, pita o njegovoj majci, ja ne kontam šta je veza njegove majke i grijeha. Kaže Ibn Abbas, a ko je bio Ibn Abbas? Jeste vidjeli ko je bio Ibn Abbas? Čovjek koji je bio u šuri kod Omera. Čovjek koji je Boži poslanik dovio za njega da ga Allah subhanahu wa ta'ala poduči propisima vjeri, da ga poduči tumačenju Kur'ana. Kaže on, inni la a'lamu. Ja ne znam djelo kojim se čovjek može Allahu više primakijeti i približiti od dobročinstva prema majici. On ne kaže ne postoji djelo. Toliko učen, tolike hadise zna, živio sa Allahovim poslanikom i opet ne kaže ja ne znam, ovako je. On kaže ja ne znam. Gdje je nama ta preciznost u govoru i gdje nam je ta bogobojaznost? Gdje nam je tolerancija? Ovako je, nikako drugačije. Ja sam pokupio pamet cijelog svijeta, svi moraju ovako gledat. Pogledaj Ibn Abbas, njegove skromnosti. Kaže, ja ne znam dokaz. To ne znači da nema dokaz, ali ja ga, kaže, ne znam. Ja ne znam djelo da ima vrijedniji. Možda ima, ali ja ga ne znam. I zato, braćo moja draga, velika odgojna korist iz ovoga jeste poštovanje drugih. Neumišljenost, koliko god da naučiš ilmu i znanju, kad daš sve od sebe, sve, noć, dan ne spavaš, on ti znadne, ti dadne samo jedan dio. Sad, kad bi neko od nas pošao, počeo tražiti znanje, dobro, temeljito, tvrdo, samo da savlada tefsirsku znanost, hadijsku znanost, do kraja života to ne može izučiti. Kamo fik? Kamo akida, kamo tefsir, kamo arapski jezik, kamo druge znanosti u islamu. I čovjek prisustuje 3 kursa, 5 predavanja, pročita 2 brošurice, 3 imaju recenzenta, 4 nemaju, 6 su pisali Ebu, 4 Ibn i tako, i on postaje šehul islam Ibn Tejmije. Sve zna. Dešava nam se druga stvar, naučim određene stvari iz vjere i prakticiram u redu. Zato ja dosta puta kroz predavanja ljudima govorim o mezebima i razilaženjima. Mi nekad nismo svjesni da nas naš šejh naučio da određena stvar ima podlogu u sunnetu, redu, ali ne znaš da možda 4 mezeba stoji nasuprot tog mišljenja. I ti sutra vidiš čovjeka ne praktikuje ono što ti praktikuješ i ti mu reagiraš, a ne znaš da ima jaku podlogu za tim. Ja ću vam najskog koga hoćete primjera. Možda će se neko iznenati, ja sam stava, to ne znači sad da neko prozivam, tako mi Allah. Ja sam stava da ne treba čovjek da nosi odjeću ispod članaka. Boži poslanik je to zabranio. Ali većina uleme smatra da je to dozvoljeno, da je samo pokuđeno nositi odjeću ispod članaka. Ali mi u određenom momentu čovjeka samo gledamo kroz prizmu nogavica. Ne znajući da većina uleme to ne smatra spornim. Ili koliko hoćete drugih primjera. Čovjek ti dođe i pita, kaže, nosi li ti žena nikav? Kaže, ti nosi. Kaže, u redu, možeš mi doći na sjelo. Ako ne nosim, nijemo ja ti ništa. Čekaj, koja je to škola? Koji je to mezheb? Gdje nam to ti kaže? Ima, da. Ulema koja kaže da je to obaveza. Ali većina ulema i 3 mezheba kaže da je to samo sunnet. I mnoge druge stvari. Znači, moramo se naučiti tolerisati druge ljude. Ne samo da uzmiješ jednu stvar i gotovo, pokupio pamet cijelog svijeta. Pogledajte Ibn Abbasa, ko je Ibn Abbas? Najveći tumač Kur'ana. On kaže, ja ne znam dokaz. Ali ne kažem da ga nema. To je velika stvar i preciznost u govoru. Mi kad govorimo, u nas je sve ono ko što narod kaže, 5 džuturi. Saudijska Arabija, svi ne veljaju. Ne znam ni ja, neka druga država. Albanci, sve to ne veljaju. Kosovo, sve to ne velja. Bosna, svi valjaju. I tako. Pogledajte kod njih preciznosti. Stroga preciznost. Pogledajte knjige imama Buharije, u kojima on govori o prenosiocima hadisa,
daje ocjenu za njih, da li su povjerljivi ili nisu. Kako su to precizne riječi? Zato Imam Buharija kaže za sebe, nadam se da ću doći pred Allaha da nisam nikogo govorio. A napisao je tomove knjiga u kojima je govorio, ocjenjivo ljude, da li su vjerodostojni ili nisu. Ali dođe čovjek koji kaže, fihi nevar, kaže, o njemu se može raspravljati, ništa. To ti je za imam, kad ti imam Buhari rekne, o njemu se ima raspravljati, gotovo, x, ništa nije leko loše o njemu. Kaže, o njemu se ima raspravljati samo. Gotovo. Ništa znači, ili o drugim, pogledajte imama Zehebija, ima veliku knjigu, Sijar el-A'lam el-Nubala, knjiga u 25 tomova, 24 toma se štampa. To su samo biografije učenjaka. I kaže, bio je učen, bio pobožan, bio ovakav, bio onakav i na kraju kaže, ali je bio rafidija. Nas rafidija. U džehennem odmah ga zaključi ga i završena stvar. Nema tu kako, ne može nikako uspjeti. Ne smiješ nikako spomenuti, razumiješ. Ili kaže, bio je takav, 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 sve pozitivno. Ali kaže, bio vođa murđija u svome vremenu. Kod nas ako si murđija, i ako nisi, jesi murđija. Prvo ako nisi, jesi. To je prvo. Ali ako nisi, znači prvo ako nisi, jesi. Ali ne do Bog da jesi, ti si u džehennemu, nema teorije da izađeš iz njega, nikako. Džeta imame Vehebi, koji je učenik Šejhul Islam ibn Tejmije, kojeg je naučio Šejhul Islam ibn Tejmije kako se živi, na kojeg se mi pozivamo svakim danom Šejhul Islam ibn Tejmije, ibn Tejmije, ibn Tejmije, da je nešto naučio od ibn Tejmije. Znači, budi munsif, budi odgovoran kad govoriš, spomeni čovjekove pozitivnosti, ali kaži imao i negativa u svojim. Kod nas je, zato kažem, crno-bijeli TV, još mi ne pratimo tehnologiju. U nas je si crni ili si bijel. U nas nema nikako sredina. A što je, braćo moja draga, problem. Kod nas čovjek, šta ja znam, vidimo čovjeka tamo negdje, možda za findilu i drinu ili šta ja znam, gotovo, x. Možda čovjek klanja bolanoćni namaz, možda čovjek plaći od straha prema Allahu. Možda je čovjek podijelio para koliko ti nisi nikad ni vidio, kamol da si ih podijelio. Možda je čovjek od Allaha teži od Bog zna koliko ljudi. Ali eto, Allah ga iskušao da ima manu. Određenu koju ne može sakrati pred ljudima. Znači ne može, braćo moja draga, da ljude vrednujemo samo po jednom njihovom dijelu života. I to nije pravednost. Pravednost je da ljude gledamo kroz čitav njihov život. To ne znači tolerisanje grijeha. To ne znači opravdanje zašto što neko griješi. Ni u kom slučaju. Ali pozivamo se na ulemu, pozivamo se na ono što, kako su nas učenjaci učili. Da gledamo na ljude, objektivno. Da vidimo njihove pozitivnosti, ali isto tako da ukažemo na njihove negativnosti. Kada kažem, reći moja draga, ova priča nosi u sebi mnoge koristi, a nakon čovjek šturu kad je pročita na brzinu, možda ne bi se zaustavio i kod jedne ove koristi. U svakom slučaju, molim Allah subhanahu wa ta'ala da ono što smo čuli bude korisno za nas. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učesti u ovim teškim vremenima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas poduči propisima njegove vjere. Molim Allah tebarak ve ta'ala da olakše našoj braći muslimanima ma gdje bili. I na kraju subhanike Allahumma ve bihamdike ešhedu en la ilaha illa ente estagfiruke ve etubu ilejk.